U okviru kampanje za zdravu decu i srećno detinjstvo u zdravstvenoj stanici Postenje organizovana je vakcinacija romske dece. Akcijom je planirana vakcinacija gotovo svih mališana iz romskog naselja Blaževo, ali oni se ni uprkos maloj udaljenosti od zdravstvene stanice nisu u očekivanom broju odazvali akciji. Vakcinacija će biti realizovana i sljedeće subote sa početkom u 10 sati. Pošto se gotovo sat vremena niko nije pojavio u zdravstvenoj stanici Postenje, ljekari Novopazarskog dječjeg dispanzera išli su do romskog naselja i od vrata do vrata pozivali roditelje da dovedu svoju djecu da prime vakcinu. Načelnica dječjeg dispanzera doktorka Vesna Despotović primijetila je da su se ovoj akciji odazvali samo roditelji čije su djeca do sada uredno vakcinisana. Da je neki baš odaziv, ne možemo da se pohvalimo, ali ovo dece što je došlo, uglavnom je redovno vakcinisano, zahvaljujući našim dolascima ovde. Znači, ovo je jedini način da i u ovu dečicu uvedemo u redovan kalendar vakcinacije. Samo dolascima. Mi imamo, znači, ove subote i sledeće subote akciju i molimo roditelje Roma i molimo koordinatore i molimo svi koji mogu da nam pomognu da pozovu tu decu da dođu ovde. Mi ih svako dete pregledamo, ako je redovno vakcinisano, naravno vraća se kući, ako treba da primi, primi vakcinu. To je samo u interesu dece i u interesu zdravlja. Roditeljima je prilikom vakcinacije djecu ukazano i na značaj da njihova djeca prime vakcinu, ali im je i zakazan termin sljedeće vakcinacije.